Sila nebeska, nego? A koga đavola čekam? Što doma ne idemo? Adač, ne opusti smo rabatu. Smiri se, molim te. Ti si htio da mu biješ. Evo, Veljko, ako smiješ. Sila nebeska. A profesor? Kako ono bi? Profesore? Plus, minus. Gore, dolje, pa opet ništa. Vidiš, ništa. Veljko! Ljudi, da se oprostim. Ja putujem. Što ste mladi. Kako ste mi lijepi drugovi moji. A gdje mi je Neš? Javi se Neš. Veljko, Veljašu. Ja tebe volim. Ti si vazda čuvao glavu. Tako, sinovče. Čuvaj dobro. Zače si neko pozoblje. Veljko, molim te, nemoj više tako. Urazumi se, molim te. Ovi su svi poluđeli. Misle da mogu nešto učinjeti. A ne znaju mučenici da to mogu samo ja. Evo ih, opet. Ništa se vi ne bojte, drugoj. Ne mogu oni meni ništa. Sam ću ja silu nebesku. Sam.